Bokseri Radničkog uspešno su počeli takmičenje u Saveznoj ligi, koja je formirana posle 15 godina. Kragujevčani su savladali Vojvodinu u Novom Sadu sa 10-6. Premijeru pred svojim navijačima Radnički će imati 17. novembra, kada će dočekati Niški Naisus. Odbojkaši Radničkog prekinuli su seriju tri poraza, trijumfom u hali Jezero nad ekipom Spartaka iz Ljiga sa 3-1. Fudbaleri Radničkog gubili su sa 2-0 od ekipe TSC iz Bačke Topole, ali su uspeli da osvoje bod. Golovima Zdravkovića Radnički je izjednačio i izbegao poraz pred svojim navijačima. Mene raduje što moji momci već imaju dobro samopouzdanje, idemo ka gore, tu smo gde jesmo i nemamo pritisak rezultata da moramo da budemo u vrhu. Jednostavno je to naša prednost. Ekonomac je još jednom pokazao da nema dostojnog rivala u prvoj fudbal ligi. Kragujevački tim je u šestom kolu ubedljivo pobedio u Blacu ekipu Jastrepca rezultatom 11-0 i ostao na vrhu tabele sa maksimalnih 18 bodova. Posle trijumfa u Rijeci, vaterpolisti Radničkog imali su uspešnu premijeru pred svojim navijačima u regionalnoj A2 ligi. Kragujevčani su pobedili Vojvodinu rezultatom 9-6. Novu pobedu u Super B ligi ostvarili su rukometaši Radničkog, koji su savladali Planinku u Kuršumliji rezultatom 31-28. Kragujevčani su zadržali prvo mesto sa 2 boda više u odnosu na pratioce na tabeli. Prvi meč na svom terenu odigrali su rukometašice Radničkog, koje su u trećem kolu Super B lige podelile bodove sa Topličaninom iz Prokuplja 25-25.